Takmičenje u gimnastici pod nazivom Milanovački pobednik održano je u sali Tehničke škole Jovan Žujović prethodnog vikenda u Gornjem Milanovcu. Organizatori takmičenja su Gimnastički klub Takovski Grm, Gimnastičko udruženje Panter i Akademija sporta Kasper iz Čačka. Gimnastika je zahtevna disciplina koja traži više vežbanja i ulaganja, ali uspeh naših takmičara nije izostao, kao ni pozitivan takmičarski duh i dobra atmosfera. Učesnici su bili podeljeni po uzrasnim kategorijama i najpre su se takmičili u konkurenciji u okviru svojih klubova, ali i u apsolutnoj konkurenciji, dakle svi protiv svih. Ovo ovdje što smo napravili na kraju ove polusezone je bilo zaista fantastično. Imali smo 48 učesnika iz tri kluba. U sali Tehničke škole atmosfera je bila predivna. Imali smo publiku koja je tu bila prisutna i taj dan su se deca takmičila u četiri discipline. Dakle, to su parter, preskok, vratilo i imali smo disciplinu greta. I imali smo također još jednu disciplinu, a to je gimnastički višeboj, gde su se svi rezultati ukupno sabirali i određivali smo ko je najbolji. Ja moram da pohvalim sve učesnike, da se zahvalim svim učesnicima i da im čestitam na rezultatima, ali moram reći da je u Gimnastičkom klubu Takovski Grm, koji postoji od 2014. godine i jedan od inicijatora cele ove manifestacije, zaista imao izvanredne rezultate i eto, ako bih morao da izvojim, izvojio bih pre svega Emiliju Jovanović, koja je u kategoriji 5. i 6. razreda osvojila prvo mesto i u tom osnovnom nivou i u apsolutnom nivou u višeboju, Nikolinu Neranđić, koja je u kategoriji 7. i 8. razreda takođe osvojila dve zlatne medalje i tu je naš jedan poseban pijetet, jedan dečak se zove Filip Petković, on je naš trenutno, u stvari ne sad jedini, bio je do sada jedini dečak, sad imamo još četiri dečaka koje se bave gimnastikom. Oni su apsolutni pobednici i šampioni takmičenja koji su klubu doneli zlato i odlične rezultate. Za njih je gimnastika pokret, igra koju brzo uče, a ove nagrade su im donele veliku radost i ushićenje. Dobila sam dve zlatne medalje. Takmičenje je onako bilo teško, zato što je imalo dosta kao takmičara i mogu uzrasta i mlađih i starijih, ali opet sam uspela da osvojim zlatnu medalju. Osvojila sam dva prva mesta, meni je omiljen i parter. U Gimnastičkom klubu Takovski Grm se zahvaljuju partnerima na saradnji i organizaciji takmičenja, učenicima gimnazije, svim volonterima, lokalnoj samoupravi i sponzorima na podršci, kao i direktoru tehničke škole koji je omogućio korišćenje sale koja jedina u gradu ima uslove za organizaciju takmičenja u gimnastici.